أحكام رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، draga braćo i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rahmet, magfiret, selamet. Milost, oprost, spas su riječi dobro poznato da se vežu posebno i specijalno za najodabraniji mjesec u godini, mjesec Ramazan. U hadisu Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem smo podučeni da je prva trećina mjeseca Ramazana Allahov rahmet, Allahova milost. Druga trećina mjeseca Ramazana je Allahov magfiret, Allahov oprost. A posljednja trećina mjeseca Ramazana, zadnja trećina mjeseca Ramazana, je sve sami selamet, spas. Kada uzvišeni Allah, tebareke ve ta'ala, spašava svoje robove od džehennemske vatri. Kada uzvišeni Allah, tebareke ve ta'ala, spašava svoje robove koji ga zovu, koji ga moli, koji mu ibadet čini. Ako bismo pogledali, braćo i sestre, u islam, kao sistem života i sve ono što nam propisuje Kur'an, što nam propisuje hadis i sunnet, vidjet ćemo da je život jednog vjernika ibadet, a u isto vrijeme da je ibadet jednog vjernika dova svome stvoritelju. Dova svome stvoritelju. Molimo Allaha dželle šanuhu, braćo i sestre. Molimo uzvišenog Allaha za uput. Molimo uzvišenog Allaha za zdravlje. Molimo uzvišenog Allaha za nafaku. Molimo uzvišenog Allaha za sve ono što nam treba na ovome svijetu. A posebno molimo uzvišenog Allaha za spas, sreću i rahatluk na budućem svijetu. Kako je mjesec Ramazan? Mjesec u kojem je trećina posebno ostavljena za spas, za selamet, a spas i selamet će imati oni koji to budu tražili, koji budu dovili od Allaha spas i selamet. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. A kada me moji robovi za nešto upitaju, kada me pozovu, kada me zamole, kada mi dovu upute, ja im se odazivam. Odaziva se stvoritelj dovi svoga stvorenja, dovi svoga roba. Odaziva se odmah ili odaziva se malo poslije, kako bi mi što više molili i što više dovili. Nekome Allah dove ostavlja za sudnji dan, kako bi ga spasio i tada mu dovu primio, pa na taj način bio spašen od džehennemske vatre. U svakom slučaju, bolesni, dovite Allahu. Nemoćni, dovimo Allahu. Potrebni, dovimo Allahu. Siromašni, dovimo Allahu. Svi, i bogati, dovimo Allahu. Jer je dova oružje vjernika. Onda kada osjetiš da spasa sa strane ljudi nema, tvoj spas, tvoje najjače i najveće oružje je u dovi koju ti je dao tvoj gospodar, da ga moliš. Da moliš onoga koji vlada svime, onoga koji upravlja svime, i da vjeruješ
da će onaj koji upravlja svima, to je Allah te bareke ve taala, da ti primi tvoju dovu. Evo jednog primjera. U dijelima islamskim se navodi da je Imam Ahmed ibn Hanbel, jedan veliki islamski učenjak, poznat svima nama, da je putovao islamskim svijetom tražeći znanje, da je otputovao daleko od svoje kući, od svoga mjesta boravka. Ovo predanje bilježi Imam ibn Qayyim, rahmetullahi alaihi. I kaže, Imam Ahmed ibn Hanbel je u tom svom putu u jednoj noći dočekao jaciju namaz, pa je svratio u obližnju džamiju u nekom dalekom mjestu da u džematu klanja jaciju namaz. Pošto je bio putnik, pošto je bio musafir, imao je potrebu da nađe sebi prenoćište, da nađe konak, ne želeći nikoga zahmetit, ne želeći nikoga bihuzurit i ne želeći se predstavljati nikome kao Ahmed ibn Hanbel, jer bi ga ljudi tada dočekali i ukazali mu počast, on iz svoje skromnosti to nije htio. Odlučio je da konak potraži u džami, da prenoći u džami, pa kada se završila jacija, upitao je službenika, portira, čovjeka koji je zadužen za džamiju da otključa, zaključa, mogu li prenoćiti u džamiji, a čovjek mu je rekao, oprostite, džamiju zaključavamo, ne smijemo da vas ostavimo, ne znamo ni ko dolazi, ni ko prolazi, pa se bojimo da neko ne odnese nešto iz džamije što je vrijedno. Pa Imam Ahmed ibn Hanbel pitao ga, imam li nekoga ovdje finog, pouzdanog, dobrog vjernika da mogu kod njega naći konak. Pa je čovjek kazao, ima jedan prvi komšija tu koji je poznat u narodu kao jedna velika dobričina, jedna velika dobra duša. Pokucali su na vrata, izašao jedan skromni starac, bijele brade, oronulog lica. Upitali za konak, a onda je domaćin kazao bujrum. Kada je ušao u kuću, ili bolje rečeno u sobu, vidjeo je da čovjek, domaćin, starac, živi veoma skromno. Veoma skromno. Jednu veću sobu koju je imao kao svoju kuću, a i to je bilo neuslovno, je podijelio na dvije sobe. U jednom dijelu sobe je imao peć na koju bi pekao hljeb. Nešto od toga prodao i na taj način preživio. Bio je to dakle jedan siromah, jedan čovjek u potrebi, ali izuzetno pobožan. Kaže Imam Ahmed ibn Hanbel dalje, sjedeći sa tim čovjekom vidio sam da je dobar. Kada smo odlučili da odemo, da legnemo, da spavamo, probudivši se u neko doba noći, vidio sam da je čovjek starac na nogama, oko svoje peći, devera oko hljeba, valja ispeć, valja prodat, valja zaradit i preživjet. Međutim, kada god bi ga pogledao, vidio bi da vatra kako sija na njegovim ustima, njegova usta, njegove usne se pomiču. Pa sam shvatio da on čini zikr Allaha dželle še'nuhu. Kada bi se ponovo probudio, vidio bi ga da klanja. Kada bi se ponovo probudio, vidio bi ga da uči Kur'an. Pa ujutro, kada smo sjeli da pijemo kahvu ili čaj, pitao sam ga, Allahov robe, ti si po cijelu noć u zikru. Ti si po cijelu noć u hajru. Ti stalno Allaha moliš. Ti stalno Allaha zikriš, ti stalno Allaha spominješ. Ti si, kaže Imam Ahmed ibn Hanbel, neki dobri Allahov rob. Čovjek, nako starac, skromno, kao što je takav i bio, odgovori, pa Allah najbolje zna. Kaže Imam Ahmed ibn Hanbel, a reci mi, jesi li ikada imao neku dovu koju ti Allah nije ispunio? Jesi li ikada molio Allaha, a da ti nije primio dovu? Kaže starac, kaže, jesam. Imam dovu koju dugo učim, a to je, cijeli svijet i dunjaluk priča o imamu ummeta Ahmedu ibn Hanbelu. Pa sam, kaže, uzvišenog Allaha, tebareke ve ta'ala, molio da mi dadne priliku da ga sretnem ili da ga u životu jednom upoznam. Kada je ovo čuo, Imam Ahmed ibn Hanbel je pustio suze niz svoje obraze. I kazao je, Allahu dobri robe, raduj se jer ti je Allah primio tvoju dovu, a ja sam
Ahmed ibn Hanbel. Draga moja braćo i cijenjene sestre, ovdje je ibret i poruka za sve nas da molimo Allaha te bareke ve teala, da činimo dovu svome stvoritelju, pogotovo u odabranim trenucima, u odabranim noćima, u odabranim danima, u odabranim mjesecima, u odabranim prilikama. Kako kaže jedan islamski učenjak, ovdje je ibret da kada uzvišeni Allah hoće da primi dovu jednom svome robu, makar on bio siromašan, makar bio miskin ili fukara, kako se to kod nas u narodu kaže, Allah će poniziti i učenjaka, i bogataša, i vladara, i sve druge ljude poniziti u određenoj situaciji kako bi svom robu ispunio dovu. Kao što je Allah na očigled malo stavio na iskušenje Ahmeda ibn Hanbela. Nema konaka, nema prenoćišta, ali Ahmede, treba da dođeš u takvu situaciju da prenoćiš kod tog čovjeka kako bi Allah njemu ispunio njegovu dovu koju je upućivao u svome gospodaru. Molim Allaha te bareke ve teala da nas učvrsti na pravom putu, da primi od nas naše dove i da nas sačuva. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome Ramadan.